Prva poslanica Timoteju, druga glava. O molitvi i ponašanju žena. Molim dakle, pre svega, da se vrše moljenja, molitve, molbe, zahvaljivanja za sve ljude, za kraljeve i sva poglavarstva, da miran i tih život provedemo u svakoj pobožnosti i čestitosti. Ovo je dobro i ugodno pred Bogom, našim spasiteljem, koji želi da svi ljudi budu spaseni i da dođu do poznanja istine. Jer Bog je jedan, i jedan je posrednik između Boga i ljudi, čovjek Isus Hristos, koji je samoga sebe dao kao otkup za sve, za svedočanstvo u pravo vrijeme. Za to svedočanstvo ja sam postavljen kao propovednik i apostol. Istinu govorim, ne lažem, kao učitelj mnogobožaca u veri i istini. Hoću dakle da se ljudi mole Bogu na svakom mestu, podižući svete ruke bez gneva i premišljanja. Tako isto i žene, u pristojnom modelu sa stidom i smernošću, da ukrašavaju sebe ne pletenicama i zlatom ili biserima ili raskošnim odevanjem, nego dobrim delima, kao što to priliči ženama koje ispovedaju pobožnost. Žena neka se uči u miru u svakoj pokornosti. Ženi pak ne dopuštam da druge uči, niti da gospodari nad mužem, nego da bude mirna. Jer je prvo stvoren Adam, zatim Eva. I Adam ne bi prevaren, a žena prevarena učini prestup. Ali će se spasiti rađanjem dece ako ostanu u veri i ljubavi i osvećenju sa smernošću.